nisam organizirana, nisam odlučna i imam bolju frizuru. Ja sam Jelena Miholjević, glumica. Sada sam evo u Zvijezde pjevaju i pjevam sa Zoranom Prodanovićem Prljom. Ukoliko želite glasati za nas, mi smo par broj 2. Ovo su moji odgovori na 24 pitanja. Ma najbolji. Mislim, meni je ovo stvarno ostvarenje sna, jer je on potpuno izuzetna osoba. Najteže mi je zapravo to da ne možeš nikako pretpostaviti kako će to sve izgledati i kako će sve zvučati i da zapravo budeš u jednom šoku u početku dok se ne snađeš u svemu. Ne bi bilo korektno da sada ovdje govorim imena, samo želim reći da ovdje ima fantastičnih ljudi koji pjevaju genijalno i koji su stvarno zaslužili ono jednu veličanstvenu pobjedu. Ma mi se super slažemo. Mislim da imamo neki zaumni jezik. Isto ne bih izdvajala, budući da još zapravo ni ne znam odgovor na to pitanje. U svakom slučaju svatko ima svoj utjecaj na različite načine. Uf, to je bilo toliko davno da mi se čini da se radi o nekom zagrobnom životu. A mislim, mi smo svi dio jedne iste scene, zagrebačke, ono, neke rock'n'roll scene bili i bilo je potrebno neko glumačko umijeće u toj stvari, tako da, evo, pozvali smo na suradnju i jako mi je to bilo drago i fora. Pa jako puno pjevam, samo što se to događa u predstavama i pjevam u nekoj ulozi i mogu reći da je to potpuno drugačiji osjećaj nego sada. Ja ne znam to odgovoriti isto tako zato što sam ja oduvijek htjela biti glumica i zapravo mi je pitanje, upisala sam akademiju nakon 3. razreda gimnazije i moje pitanje samoj sebi je što bi ja bila da nisam glumica. Evo, ne znam još odgovor na to pitanje, još uvijek. I jedno i drugo, to vam je kao ono voda ili hrana. Ima ih tisuću, crno-bijeli svijet je jedna od najljepših stvari koje mi se u životu dogodila. Jako smo se zbližili i ne znam izdvojiti najdražu, a bilo je jako puno, kroz 4 sezone, naravno, fantastičnih uspomena. Jako. Nisam organizirana, nisam odlučna i imam bolju frizuru. To vam je kao koje vam je dijete draže. Uglavnom uvijek ne bi mogli drugačije postojati nego da ono što sada radimo da nam je najdraže i najvažnije. Naravno, bilo je nekoliko uloga koje su me promijenile jer sam preskakivala neke svoje prepone i prelazila neke svoje granice, a potrajalo bi da ih nabrajam jer bi morala elaborirati. Ali uglavnom uvijek mi je najdraže ono na čemu sada radim. Ne, imam veliku sreću sa ulogama. Uvijek mi je bilo važnije s kim radim nego što radim. Za audicije, za castinge, površno. Malo možda prepovršno i ne prolazim baš najbolje na audicijama. Pa, neugodan je osjećaj, više sam se iznenadila, ali mi vam imamo mehanizme kojima kad nas mozak izda. Jako rijetko mi se to dogodilo, možda 3 puta u životu, a igram non stop. Imamo suflere, šeptače i imamo naravno partnera, jer zapravo na sceni, mogu reći da je to i u pjevanju, da mi je to sad iskustvo novo, ali da i u pjevanju partner ti je zapravo sve. Ti se oslanjaš na partnera i kad bi se tako nešto dogodilo, meni bi partner pomogao, partnerica ili obrnuto. Pa bilo je raznih blamova, ali blamovi su isto dio čari, zato što mi radimo stvari koje su sada i ovdje i normalno da ti se može dogoditi nešto potpuno nepredviđeno. Međutim, ono što je lijepo je da su ljudi koji nas gledaju jako dobri ljudi, koji zapravo shvate da se i njima to može u životu dogoditi i zapravo te gledaju sa simpatijama ako ti se dogodi neka potpuno nepredviđena situacija. Pa meni su uvijek ta leksikon pitanja jako teška, mogla bih ih izdvojiti više,
Ne znam najdražu knjigu i najdražu seriju, to se isto stalno mijenja po raspoloženju i danima. Pa ima ih više, ali zanimljivo je kako te to život spoji da se s nekim ne susretneš pred kamerom ili onda kad se to napokon dogodi ti bude fenomenalno. Slaba sam s imenima. Pa naravno da postoji, to je strašno. Mislim, meni je sa suprugom divno raditi i puno radimo zajedno, ali gadno je kad ti dođeš doma i želiš malo istresti svoju anksioznost i govoriti da je redatelj za sve kriv, a redatelj ti je preko puta, tako da to zna biti malo gadno. Da, i potpuno, već kad sam mislila da za mene nema ljubavi na ovom svijetu, to se dogodilo, da. A hvala vam na tom pitanju. Često znam reći da su te moje pjesme poput kihanja. To je jednostavno počelo izlaziti iz mene nezaustavljivo. Ja svoje pjesme pišem unazad 5 godina i vrlo malo radim ili gotovo ništa ne radim na njima. Kako dođu, nešto u meni to mora reći. Sve je počelo tako da sam poslije predstava osjećala da u meni još nešto postoji i htjela sam to izraziti i možda neke stvari koje nisam na drugi način znala reći i rekla sam ljudima preko svojih pjesama. Pozitivno, ja sam iz glumačke obitelji, sad kad bi krenula nabrajati ko se sve u mojoj obitelji bavi općenito izvedbenim umjetnostima, to bi jako dugo trajalo i znam da mi je samo ono, veliku podršku sam imala, ali nikad mi se nitko nije uplitao, baš sam se morala sama izboriti za sve za što se trebalo izboriti. Ima ih jako, jako puno. Kažem, teško mi je birati, znam da bi vam bilo drago da ja sad puknem neku preporuku, ali to vam je ono, kao u danu kad se mijenja rasvjeta, tako se meni mijenjaju potrebe za različitim autorima i knjigama. Pa najponosnija sam naravno na svoju djecu i najponosnija sam na neku životnu radost koju svakim danom osjećam sve više.